Dogovori, razgovori i kompromisi, nikako ustupci. Tako predsjednik SDP-a Nermin Nikšić opisuje funkcionisanje koalicije na državnom nivou. Podsjeća, bitno je riješiti evropsku perspektivu Bosne i Hercegovine i u fokus staviti svakodnevne probleme građana, a ne međusobne optužbe. Da bi i mi moguće bili puno popularniji kad bi se nastavili tako ponašati, tuk na utuk, sukobljavat, raspravljat. A koristi nemaju ni građani koji su opravdano nezadovoljni i napuštaju našu zemlju, ističe predsjednik Naroda i pravde Elmedin Konaković. Zahvaljujući 300 miliona evra koje je Bosna i Hercegovina dobila od Evropske unije, stvorit će se nova radna mjesta i povećati plate. Naše su demografske brojke katastrofalne. Nezadovoljstvo ljudi koji ovdje žive je opravdano, razložno. I nekada se mora hrabro tome pokušati stati u kraj. A trojka će, kako kažu, pokušati stati u kraj i malverzacijama u brojnim kompanijama i preduzećima. Navodi primjer autocesta Federacije BiH nakon što je došlo do promjene rukovodstva i Agencije za upravljanje oduzetom imovinom. Smijenjeni direktor ove agencije, Vinko Jakić, odbacio je te optužbe. U neslužbenom razgovoru za našu televiziju rekao je da one nisu osnovane. Agencije koja je trebala da upravlja nezakonito oduzetom imovinom, gdje smo našli haos. I ovih dana se to i dokumentuje od strane novog direktora uprave, bit će predato također nadležnim organima. Za projekat od 80 miliona najavljeno je dodatnih naknadnih radova 98,28 miliona eura. Naknadnih radova 150% više od osnovne cijene koštanja. Nisam nikad vidio bahati kriminal. U stvarnosti kakva jeste, izgleda prilično apstraktno, no ukoliko Dom naroda Parlamentarne skupštine BiH na narednoj sjednici usvoji set evropskih zakona, to će biti najveći iskorak na tom putu u posljednjih 5 godina, ističe predsjednik naše stranke Edin Forto. Izgleda prilično apstraktno građanima, izgleda apstraktno i nekima od nas. To su izmjene nekih zakona, to su neke odluke koje je potrebno da su neke usklađivanja, ali konačni cilj ne smijemo izgubiti iz vida. Konačni cilj je ulazak Bosne i Hercegovine u evropsku porodicu, politikom dijaloga i poboljšanjem uslova života svih građana, zaključuju iz trojke, odlučni da se, kako kažu, uhvate u koštac sa kriminalom i korupcijom.